objavljivanja obavještenja u javnosti dobija za nekakav konsalting i savjetovanje direktora elektroenergetskog sistema kako da povećaju profitabilnost. 7-8 miliona. Iduće godine firma se odmah zatvara. Pokreće se postupak likvidacije. Postoji li drugi, gospođo Vidović, školski primjer organizovane pljačke? Osnuje se firma, ima iznajmljene kancelarije od 5 kvadrata, jednog zaposlenog, date joj 7 miliona da ona savjetuje, vodi konsalting za čitav sistem koji ima nekoliko hiljada radnika, dobije 7 miliona i iduće godine se odmah ugasi. Obavljen posao 0. Umjesto profitabilnosti, svi klizili te godine u minus. I ja predam ovakav štopnik dokumenata od tužilaštvo. Idem 5 puta i na kraju mi tužilac Milić kaže nemate dovoljno dokaza. Ne mogu ja uzeti lisice u ruke pa ih hapsiti. A mafija, tužilaštvo mafija. Ali vi odgovorite gdje su pare.